Баскеташи Пирота 3 на 3 nastavili su dominaciju na terenima širom Srbije. Minulog vikenda osvojili su čak dva turnira. U petak su u Beogradu osvojili turnir u okviru Soccerbet lige. Ostvarili su 4 pobjede u eliminacijama i u finalu pregazili ekipu Krupnja 21-9 i pored Pehara osvojili i novčanu nagradu od 160.000 dinara. Juče su učestvovali na turniru Roda 3x3 prvenstva Srbije u Sremskim Karlovcima i takođe ubedljivo triumfovali. Posle 4 pobjede u eliminacijama u finalu su savladali ekipu Autokuća Sekulica 20-15. Ovo je drugi turnir Roda 3x3 prvenstva Srbije na kojem je naša ekipa triumfovala. Pre mesec dana pobedili su i u Sremskoj Mitrovici. Mlada atletičarka Pirota Mina Stanković osvojila je prvo mesto u brzom hodanju na 5 km na mitingu u Borskom Mikulašu u Slovačkoj u konkurenciji mlađih juniorki. Pobedila je sa rezultatom 23 minuta 44 sekunde, što je novi nacionalni rekord Srbije u kategorijama do 18, 20 i 23 godine. Mina Stanković je ovim rezultatom izborila plasman na Evropsku olimpijadu mladih, koja će se od 23. do 28. jula održati u Mariboru u Sloveniji. Članovi judo kluba IPO 010 Luka Golubović, Janko Potić, Vuk Tošić i Mihajlo Nešić osvojili su zlatne medalje. Teodora Petrović, Tara Krstić, Nikola Đurovi, Kostadin Kostić srebrne, Amija Nikolić, Milica Sandić, Aleksija Stanković, Sara Rakić, Katarina Nacić, Staša Rakić, Ognjen Veljić, Miloš Panić i Marko Nikolić bronzane medalje na takmičenju u Soko Banji. Učestvovalo je 265 judista iz 30 klubova iz Srbije. Na trofeju Beogradu u Šihara sportu članovi Šihara kluba Tigrovi iz Pirota osvojili su 4 medalje, Marko Zdravković zlatnu, Ana Pejčić i Nikola Pavlović srebrne, a Nikola Igić bronzanu medalju. Minulog vikenda u Beogradu je održan Team Cup međunarodni turnir u ritmičkoj gimnastici u individualnim i grupnim vežbama. Od 6 takmičarki kluba ritmičke gimnastike Sirene iz Pirota, 5 su se vratile sa medaljama. Članice ovog kluba osvojile su 3 zlatne i 2 bronzane medalje, i to Mila Jonović, Iva Petrov, Kata Mančić, Luna Jonović, Kristina Stojmenov i Danica Aleksić.